بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله جل شأنه إنك صلوات السلام وسلمك وسلمك محمد صلى الله عليه وسلم. ذاتي مواجهنا يقول أنا براتي تين نسيست. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hvala Allah Đelešanu koji nas je sakupio da izučavamo Kur'an i sunnet poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i molim Allah Đelešanu da se koristimo od ovog našeg ciklusa predavanja koji ide pod nazivom jednog velikog islamskog učenjaka sa ovih prostora, a to je Mustafa Usulavić. Naš današnji program, ako Bog da, sastoji se u sljedećem. Dakle, prva dva časa, ako Bog da, bit će iz područja iz oblasti tefsira. Dakle, nastavljamo sa tumačenjem sure Nuh. A treći, ako Bog da, poslije velike pauze, dakle treći čas će biti, dakle, iz područja Rekaika, a u goste nam dolazi, ako Bog da, profesor Emir Deni. Ako Bog da, počet ćemo odmah sa tumačenjem sure Nuh, a poslije, ako Bog da, ako imate nekih pitanja, moći ćemo odgovoriti, dakle, je poslije predavanja. Allah vas nagradio, budemo te. Inna alhamdulillah, nahmeduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Na samom početku, ja bih želio da ovo naše predavanje bude više druženja nego da bude nešto to službeno. Prva stvar koja je bilo onako pečatljiva, jeste da moramo se naviknuti na jednu stvar. A ona je kada se čovjek nalazi na nekom međusu, ilma, bez obzira gdje to bilo, treba sjeti što bliže. Ovako raštrkano nije od sunneta poslanika alejhi ve sellem. To je prva stvar. Poslanik alejhi ve sellem kaže u hadisu: "Međtema qaumun fi bejtin min bujutillah." Kad god se jedan narod, kaže poslanik alejhi ve sellem, okupi, raštrk. Sedi svako u svom ćošku. To je prvo, znači, kada god odete negdje u svijet od islamskih učenjaka, na njihove međuse, mislite da ljudi su oko njih. Ljudi su oko njih. I smatra se nepoštivanje. Ja točno nemam problema sa tim. A smatra se od nepoštivanjem. Da sada ja sjedim ovdje i predajem, ili nekakav šeji sjedi i predajem, a tamo ćošku sjedi drugi insan, primjer, radi ona je u nekoj poziciji koja nije prikladna sjedenju, u jednom sjelu, na međusu, gdje se izučava Allahova knjiga. Znači, moramo se naučiti. Ja sam to pošteno pominjao kada smo imali u gostima brata Jusufa iz Mekke, gdje smo u nekim momentima davali naznake da se ne znamo ponašati u datim situacijama. Jedan poslije predavanja pretvorilo u zelenom fijacu. Ljudi galame, vrište, dobacuju. To nije jedno. To nije jedno. Na međusu, na sjelu, ilm se ima sistem, mora se poštivati. I opet ću reći, naučit ćemo od nekih drugih ljudi koji znaju kako se poštiva učen čovjek po njihovom mišljenju, iako je neučen. Imamo primjera svakakvih dala sačuva sekti, gdje insan biva proglažen za nekakvog šeha i da mu se noge ljube. Ja neki dan čujem, jučer, konkretno jučer čujem, da neki bosanci ljube noge jednom bosancu šeha. Ne može čovjek vjerovati. Gdje je razum otišao da mu se noge ljube? Ja to ne mogu, moj razum ne može svariti tu informaciju da postoji insan razuman. Ljubi noge drugom insanu. To ne mogu shvatiti. Postoji nikoli insan nisu ljubi noge. Rekao bi nekom noge, u čega? Kaže šejh. Priterivanje. Ali vjerujte, kada on uđe, i zna se sistem, da neko sjedne, legne, ispuži noge, te sve toga nema. Nazad se u rikvec ideš napolje. U rikvec. Ne možeš krenuti šejh u leđe, nego u rikvec ideš nazad, plako, dok ne izađeš nazad. Priterivanje ili poštivanje. Priterivanje ili poštivanje. Ali sigurno ljubav nogu nije u redu. To je rano. Nije da ljubav. Ali zato kažem, prva stvar, bez obzira koliko je broj ljudi bio, gdje se god čovjek nalazio, treba popunjavati prva mjesta.
I vi ste vjerojatno čuli hadis poslanika alejhi selam. Kada je poslanik alejhi selam halk, i ušao ti čovjek u džamiju, a on na halk, ušao ti čovjek. I prvi čovjek od trojice vidi mjesto u prvim safovima prazno i sjedi u njih. Drugi insan se zastidi i sjedne nazad. A treći izađe napad, uđe i vidi što ima ovdje kući. Kaže poslanik alejhi selam, na tom mjestu kaže. Želite da vas obavijestim o tri osobe? Kaže Allah poslanče, da. Kaže, prvi od njih je vidio prazno mjesto naprijed, pa sjeo u njega, približio se Allahu, ja vas približio njemu. Drugi se zastidio, pa se Allah zastidio od njih, to ne zna. A treći je okrenuo leđa, pa mu Allah okrenuo leđa. Kaže, prvi te poslao kao prvo čovjeka, približio se halki, približio se šeji, približio se tom mjestu, poslanik se ga pohvalio. Tako treba čovjek, znači, kad god dođeš na bilo koji međus, bez toga ko pričao, pa se draga braćo, ima ljudi, poštiva koji ljudi, poštiva tog daju, tog šeha, tog alima, i kad su kod njih, sedi kako treba. Ustane neka efendija iz džamije, on ima drugi sistem, sistem nepoštivanja prema tom efendiji, ne slaže sa njim nekim mišljenjima, i protestuje na taj način, da sjedne nazad, da se ponaša, pruži noge i tako. Bez obzira koga priča, ti si dužan, ne možemo se lagati s njim. Čovjek neka kaže šta ima, ti imaš pravda, se ne slažeš sa njim, ali si dužan da ga poštuješ na među svojim. Prošli puta smo govorili o suri Nud i govorili smo o prvih 16 ajeta te sure u kojima nam Allah subhanahu wa ta'ala govori o svom poslaniku Nuhu alejhi selam, šta je sve pokušao sa svojim narodom da uradi da bi ih dostavio istinu. Zaboravio sam reći da je sura Nuh sura objavljena u Mekki. Sura objavljena u Mekki. Šta znači da je sura objavljena u Mekki? Šta znači da je sura objavljena u Mekki? Kad kažemo sura objavljena u Mekki, sura objavljena u Medini. Sura objavljena u Mekki, po pravilnom mišljenju učenjaka, je svaka sura koja je objavljena prije hidžre. Prije hidžre poslanika alejhi selam. Bez obzira, može biti objavljen neki ajet u Tajfu, neki ajet van Mekke, ali sve do hidžre se broji mekanske sure. Poslije hidžre poslanika alejhi selam u Medinu, svaka sura koja je objavljena zove se Medinska sura. Medinske sure, onaj, ima neki ajta koji su objavljeni u Mekki. Ali ti se ajta isto broje medinskim ajtima. Iako su objavljeni u Mekki, kao što je ajt El jevome kmeltu lekum dinekum. Ajt u kojem suri Maide, trećem ajtu gdje Allah kaže danas sam vam potpunio vašu vjeru. Taj ajt je objavljena me fađ. Sam niko, ali nisam. I to je sajih atreda i prenačven nama kada je došao židov do Omara radijallahu anhu, rekao mu, ima jedan ajet u vašoj knjizi, da je nama, židovima objavljen, mi bi taj dan uzeli prazniku. Da taj ajet toliko veličao, da bi taj dan u kojem ono objavljen uzeli za praznik. Kaže Omar radijallahu anhu, tako mi Allah, znam koji je ajet, znam gdje je objavljen i kad je objavljen. To je ajet, el jevom ekmetu rekom dineku, to je dan na koji sam vam vašu vjeru potpunio, taj ajet je objavljen na nefadu, petak i na to kod nas praznik. Pet je godan spratiti kako se nama. Znači, to su sura Nuh je mekanska sura. Šta su karakteristike mekanske sura? Karakteristike mekanske sura. Kada govorimo sad o jednoj suri koja je objavljena u Mekki, u prvi 13 godina boravka poslanika alejhi selam u Mekki. Jedna od važnijih karakteristika mekanske sura je da nema puno propisa. Nema halala i halana. Jer se dava u Mekki koncentrirala na tevhidu. I ovaj primjer, Nuh a.s. u šta pozvao Nuh a.s.? Tevhid. To je ono što radi Muhammed a.s. u Mekki kada je sura objavljena. I Allah subhanahu wa ta'ala daje primjer Muhammed a.s. šta radi jedan poslanika, veliki poslanika prije njega. Šta je sve pretrpio od svog naroda? To je poruka i poslaniku i ashabu. I poslaniku i ashabu poruka. Nije lagano. Svako ko misli promijeniti svijet u dan i noć, već se odmah predaje. Jer put Nuh alejhi selam govori noću, danju, javno, tajno, na sve načine pokušao dostaviti davu milosti. 950 godina. To su podaci kada je Muhammed alejhi selam dobio u Mekki, poruka njemu, strpi se, bit ćeš islušan, nije lagano, treba puno sabura, treba puno truda, rada. I poruka ashabima koji su primili islam, nemoj da te ubiješ, ako si manjina, ako si ima malo. Velik broj nije znak da je neko na isti. Kaže Allah u suri
Al-An'am u 116. ajetu وَإِن تُطِعَ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Kada bi slijedio većinu ljudi na zemlji, oni bi te od Allahov puta odvratili. Kada bi slijedio većinu ljudi na zemlji, oni bi te od Allahovog puta odvratili. Odvrli bi to zabrutu. Če nije to istina da danas ima ovih 5 milijardi, jer ovih 2 milijardi, to nije nikak dobro. Kaže Allah u suri Yusuf, وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَسْتَ بِمُؤْمِنِينَ. I većina ljudi neće biti vjernici, pa makar ti to i htio. I trudio se. Neće biti vjernici. Kaže, većina Allah, kaže, većina ljudi neće biti vjernici. Čovjek su vjernici, da kaže manjina. U 112. ajetu sure Al-An'am kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيِّينَ عَدُوًا. Kaže Allah, pazite, jer svakom vjerovjesniku smo mi, kaže Allah, ja sam dao neprijatelja. Svakom vjerovjesniku. Dao sam neprijatelja. Ako si napravo put, kao što su bili vjerovjesnici i poslanici, moraš imati neprijatelja. To je neminovno. Insan koji je sebi umislio da može da širi islam u bilo koje mjesto na dunjalu i da bude da ga vole svi, taj se obmanuo. To je nemoguće. Pa Muhammed Ali Sadam je bio bude tebe. Znao je da u živiti bude tebe. I od mene. Ali su ga mrzili. Čim istinu kažeš, to zaboli. Zaboli. Možeš imati lijepe odnose sa svim ljudima. A ne mogu te svi ljudi voljeti. Možete postupati sa lijepo sa Hrvatom, sa Srbinom, trgovati sa njima, sve to lijepo. Ali da te svi vole, da te muslimani vole, da te Srbi vole, da te Hrvati vole kao čovjeka i ono što ti govoriš da vole, ne je moguće. Neki to misle da je to moguće, da on sa nekakvim lijepim ponašanjem uspije da uvjeri ljude i da i ga slušaju. Ne je moguće. Jer poslanik kada je sada vam kažemo Allah, subhanahu wa ta'ala, u Kur'anu Kerimu, وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقِنَ عَظِيمٍ Suri, kalem četvrma. Ti si doista na najvećem stepenu morala. Ne može biti bolji ahlak od ahlaka poslanika i sram. Koliko god da ti postupao lijepo, opet, ako kažeš riječ istine, neće ti ljudi prihvatiti. U 17. ajetu ove sure kaže Allah subhanahu wa ta'ala Allahu anbatakum min al-ardi nabata. Allah vas od zemlje poput bilja stvara. Mi znamo svi i vjerujemo mi muslimani da je čovjek, prvi čovjek, Adam, ali je sam stvoren od zemlje. Ja vam ovdje daje jednu sliku. Kaže, pogledaj jednu komad zemlje gdje nema biljke. Ja vas pusti kišu. I onda procrta je ta livada i taj komad zemlje gdje nije bilo zelenila na njemu. Tako Allah kaže, tako sam ja stvorio Adam. Adam je došao i onda su svi ljudi kao cvjetovi, kao neka trava nikli poslije Adama. I ovdje Allah koristi, pazite, riječ enbete. Enbete se u arabskom jeziku koristi za biljke. Tu mi kaže, Allahu enbete nebaten. Allah je dao da biljke rode ili da iz zemlje izađu. Tako Allah poredi ljudi, da su iz zemlje izašli. I bilo bitno da čovjek zna svoje porijeklo. Kad znaš svoje porijeklo, kad se često sjetiš da si od zemlje stvoren, onda nestane oholost. Da si ti bolji ako si iz grada, od čovjeka sa sela. Da si ti bolji ako si školovaniji, od onog ko nije školovaniji. Ima ljudi koji sebi umisle svoje. Bude usjetljen u školu, normalan sam. Upiše fakultet, završi fakultet, gdje se promijenio malo. Jel malo istrio, doktorio, ne možemo pričati. Ne pričam, ne selam i obične ljude. Samo na svom levelu selami ljudi. Kao vidi doktora drugog nauka, selam ali kako si šta ispriča sa njim. Obično tu prolazi pa nikog kod ih nima. Ja znam neke pojedince kod nas u Bosni takve. Gdje ima čovjek doktorirao i poštiš ga, ti nismo ništa rekao. Ali on kada je prođe, koji si ti probijen? Ne vidite čovjeka. Nekada zoveš selam, on prođe. Vidiš na drugom mjestu, on ide prvi selami drugoga hbaba svog doktora. Ja sam jednog
profesora koji je imam najveće džamije u Kuvetu. Najveće džamije u Kuvetu. Glavne džamije. Džamija veća bilno polje. Za Ramazan ne znam koliko 30-40 ljudi sam imao. Kranjača. Ogroman komplet je. Taj insan predao mene akidu. Sa 10 metara nazivao selam prije tebe. Ne možeš nazivati selam. Jer mi kažeš mi na kako mi nazivao selam. Kad već ono moraš, kad si sudara, do sudara dođi. Ono već kaže selam alaikum, prođeš kaj neka. Da se ne nazivao čovjek kada je prošao kaj mi nismo selam. S 10 metara nazivao selam. I što je specifično nazivao selam po imenu. Dakle, mi učenici one prošli. Taj insan me ti na hlakom, kada te neko zapamti ti ime, pa te poselam je 10 metara prije što mu priđeš ti. To je nešto prekrasno. Lijep osjećao se, osjećao se insan lijepo da je poštovan, da je stvarno taj insan ga uvažava. Zato nam Allah čiješ u Kur'anu kada navodi Adem a.s. da nam se stvorio. Da insan se sjeti tih činjenica, da se vrati i da zna od čega je stvoren. Zatim Allah napominje svoju drugu činjenicu. Kaže, thumme yu'idukum fiha. Zatim će vas vratiti u zemlju. Smrt. Smrt je također neminovnost koju ne može izbjeći niko. Ima li ko da nije umro? Neki ljudi misle da ima. Znate, ima takvi ljudi koji misle da neko nije umro. Od ljudi. Ne, otišao s ovog svijeta, ali nije umro. Kaže, otišao on s ovog svijeta, kaže, ali nije, kaže, umro. Ne misli djeta on na šehide. Misli on na šejeha ili na hidra, alaihi sallam konkretno. Na hidra, alaihi sallam, većina sufija u čitavom svijetu misli da je dan danas živ. I sve što njihovi šejhovi govore bilo kakvu nebulozu, kažu hidra nam rekao. Šta god da izmisle, oni sam se god čekali da izmisle, kažu hidra nam došlo i rekao, imam je posebnu konekciju, wireless, ja i hidra. I sam hidra kaže, to danas, kod nas je to u svakoj teki govori. Bez izuzetka. Vjeruju da je hidra posebna tipa evlije, koja nije umrla. Iako nam Allah subhanahu wa ta'ala kaže poslaniku u Kur'anu Kerim, inneke mejitun, ko innehu mejitun. Ti ćeš umrijeti, ja neću umrijeti. I da je iko ostao u nekog vezi sa dunjalukom, pa trebao je da poslanik ali sam da ostane kao najbolji čovjek. Sve što da ostane Hidr alaih sallam koji bi dobar insan, a ne ostane Muhammed alaih sallam koji je gori od njega. Jer nam Hidr alaih sallam danas dovodio šerijetu, ono što Muhammed alaih sallam mogao je onaj da dovodio. Postoje pojedinci koji misle da je Muhammed sallam živ. Kaže, kada ješ u Medinu, poslalami, kaže poslanika, on je živ, on te čuje, on te zna, kaže u kaburu svoj. To što nije. Poslanik se ne umre. I ne zna šta se događa na dunjavu. Ne zna šta se događa na dunjavu. Dakle, draga moja braćo, vrlo bitno je da shvatite razmišljanje nekih ljudi. Neki ljudi vjeruju u ove stvari i to je njihova akida. Da postoje ljudi koji odu s ovog svijeta, a idu da živi. I znaju šta se događa i pomažu ljudima. Imaju nekakve posebne posmonarnoće. Ja sam prije 2 godine govorio i opet napominjem. Kad sam neki dan, najveće, kako poslije Hindije, otišao tamo na Bilmišće kod onog turbeta. Da ga vidim, posljednji sam ga posjetio godina dana, 2. I stavili su novu levu na njega. Stavili su novu. Levo na bosanskom jeziku su napisali što piše, iz tika prolaze tamo. Kad prođete tamo, pročitajte što piše. Kaže, pazite ovdje, o ukopanim se vrlo malo zna. 4 su mezara unutar turbeta. Prema usmenim predajama, njihovi stanari su bili sejari, vajzi, putujući misionari. Došli su, koji su još prije Fetha 1463. godine došli, donijeli riječ istine na prostore Bosne i Hercegovine, došli su ovam ovima Allaha i Allahovom odredbom i danas žive u sjećanju i pričama te još uvijek na svoj način pomažu islamu na ovom kraju. Te još uvijek na svoj način pomažu islam ovim krajima. Konkretno piše u ovom kraju.
Levha koja stoji do nje na desnoj strani, Arska, nema ni slično. Ovo koje je smutio, ja ne znam, ali počneski slada. Levha koja je do nje, Arska, gdje piše, imaju imaju kaborove nekada, trenutra nekih nepoznatih ljudi koje su došla ovdje, kaže, i obnovljeno je Turbe 1923. godine, nisam se uzvom načinom tečno, onaj, to piše. A ovo bi ostalo slagali, da onaj, pomažu islam u Bosni i te stvari su jednosti. Evo, konkretno piše 1292. godine. Mislim da priča. Da je Turbe obnovljeno. To piše. Prevano označu drugu priču. Jednostavno, ko da govori ljudima, dobite ove ljude, ba. Ubaci koji paru ljudi mogu pomoći, živi. Znaju šta ti imaš, bela, da ne možeš proći na ispitu, pa ne ide matematika. Ubaci dvije matke, prođeš. Znaš da ne možeš ženiti, znaš da nema žene. Ne žena neće da rodi, ubaci pet maraka, ne možeš štijeti. To je tako, to je poruka čista. Dobri njih njima Allah. I treba para. Treba ovim našim ljudima koji su ovako u teškom stanju, a iznad kada je teškom stanju, dajte ono što malo što ima, da bi neku keramet mođizu dobio. Kaže se da imam Šafija u svom kaburu, dobije godišnji preko 100.000 molbi za zapošljavanje. Ljudi pišu. Moli imama Šafiju, da ti vidite da Allah ima kako mjesto tamo, da mi stavko kakvom, da meni to sredi. Jedan šejh nam koji to priča, kaže, jedne prilike sam kada je bio u Medini, sredino Medini, i kaže, oko kamora poslanika je sam ljudi basa neke cetuljice, često kaže. I onda se žali to čiste pa napolje, kaže. Jedan dan nema pismo kada ja ga uzmem, kaže. Kada je otvorim pismo, neće što piše, no, tako kaže, kad neka žena, kaže, neka komšnica učinila zulu. I kaže, tak, žena, ona u pisma, Allah poslan se osvijeti se, ona, meni, kaže, od te žene i stala kada je 10 rijala. 10 rijala, stala ko plaća, ko sam njih kore sam za tu uslu. Smiješno. Ali ljudi, kažem, vjeruju u takve stvari, jer nam Allah tako radite da imu tume joj idu kum fiha, svako će ući kada umre u zemlju će biti ukopan. Zatim će vas, kaže Allah, u nju vratiti. I svaki insan koji umre, biva ukopan. Sem Isa alaih sallam, koga Allah sebi uzdigao, i tu imamo dokaz u Kur'anu Kerim da ga Allah sebi uzdigao. Ako neko kaže da se neko drugi na nebo uzdigao, da gore lebdi i objavljuje ljubav šta hoće i govori šta hoće, otkrije kakve tajne, tamo je besajat. Ili hadis. A mi vjernici samo vjerujemo da je Isa alaih sallam počašćen na taj način, kao što je njegova majka počašćena na način da rodila jedna bez muškarca, svi ostali ljudi ulaze u ovaj ajet. Da Allah kaže, ثُمَّ يُعِيدُكُمْ فِيهَا, zatim će vas vratiti u zemlju. وَيُخْرِجُكُمْ إِخْرَاجَ. I iz nje će vas sigurno izvesti. Ovo je još jedna mesela u našoj vjeri, vjerovanje u kıyametski dan. Znači insan biva stvoren na zemlji, vraćen u zemlju, zatim biva ponovo proživljen na zemlji. Kaže sam učenjaci, kaže, kada insan živi, umre, je se sastoje duše i tijelo. Allah je naredio da se okopa u zemlji. Da se zemlji vrati zemljinom, a duša da ostane da odgovara za djela koja je učinila. Čovjek koji je stvoren na zemlji, će pojeti na početku, postoje zemlji, postoje ponovno zemlja. I naš iman, draga moja braća, u sudnji dan je da će Allah da tog insana stvori iz one zemlje u kojoj se on pretvorio ponovo zemlju, da ga vrati ponovo iz te iste zemlje, da ponovo izađe i odgovara sa svoje djela. Či mi ne vjerujemo da će čovjek na sudnji dan da doći samo duša odgovarati. Mi vjerujemo da će on doći sa svojim tijelom, kakav je bio na dunjaluku, i poslije svog raspada tijela, odgovarati za svoje djela. Zar niste ikada, razmislili kada mušici u Kur'anu Kerimu govore i kažemo e idha mitna wa kunna turaban wa idhaman, e inna la mab'uthun, kažu, zar kad umremo i budemo prah i kosti, Allah će nas oživjeti, ne šanse. To je govorio on. Allah, poslanik je govorio da, kad umrijete i postanete prah i kosti, Allah će vas ponovno se sastaviti. Kad to je nemoguće. Nije poslanik ima govorio, Allah će oživjeti samo duše. Ne. Tijelo sa dušom. I to su oni poricali. I nisu poricali samo dušu da, kao da izraze kao san nekakav. Ne. Tijelo sa dušom. Zato nam Allah kaže, u yukhrijukum mihraja, iz nje će vas sigurno izvesti.
ponovno, duša se ponovno vraća i tijelo se vraća koje je bilo i odgovaraš sa djela koja si počinio. To se odlikuje Allahova moć. Ispita ljude koji sumnjaju Allahovu moć. Kao je to nemoguće? Postoje pitanje kojim negiraju mogućnost da Allah proživi nekoga. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Allah vam je zemlju učinio ravnom. Od blagodati koje je Allah dao ljudima jeste da je zemlja na kojoj stanuju prostrata. Može se obrazivati. Može se na njoj stanovati. Mogu je Allah stvoriti zemlju na drugčiji način. Da budu sve brda. Da ne vidi do ljini. Da bude život puno teži. Ali u ovom ajetu neko može reći kakva je to blagodat, zemlja je kako jeste. Allah je tako stvorio da bude takva kakva jeste. I tije blagodati koje smo govorili prošli puta, mrtve blagodati, gdje insan ne zna da zahvali Allahu na onome što ima od blagodati, a od toga je ta, posljedno te zemlji, da zemlja jeste onaka kakvu je Allah stvorio, prostor ta da čovjek može koristiti, kaže Allah, li tesluku minha subulen fiđađa, da biste po njoj hodili putevima prostrani. Sve ovo Nuh a.s. navodi svom narodu. Kao blagodat koji je Allah subhanahu wa ta'ala podario. Kaže Nuh a.s. žali se Allah subhanahu wa ta'ala. Žali se i kaže Kale Nuh rabbi innehum asavni. I Nuh reče, gospodar moj, oni mene ne slušaju. Nuh a.s. im je naređivao dobro, a roća je od zla. Naređivao je da vjeruju Allaha, da sam njemu i vajat pripisuju i zabranivao im širk, sprečavao i dočinu širk. Oni ga nisu slušali. Nisu ga slušali. Kaže Nuh, وَتَبَعُوا مَنْ لَمْ يَزِدْهُ مَالُهُ وَوَلَدُهُ إِلَّا خَسَارَ. I oni su, kaže, slijedili povode se za onima čija bogatstva i djeca samo njihovu propast uvećavaju. Da čovjek ima puno djece, da čovjek ima puno imetka, to je blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala. Blagodat. Koji čovjek treba da iskoristi u približavanju Allaha. Ta blagodat može biti i opasna po insanu, koji ne vjeruje. Čovjek koji ne vjeruje i ne vjeruje Allaha i nema para. Čini grijehe, su ono koliko para ima. Kad mu Allah dade puno para, puno imetka, grijezi postanu veći. Počne da čini još veće grije. Zato je nekada je blagodat za insana da nema puno imetka. Jer ne zna insan kako bi se ponašao kada bi se do imetka došlo. I to je Allah smatra navio u jednom hadisu kuciju. Mi imamo primjere kod nas, u svakom dijelu zemlje ima primjer gdje insan bio dobar vijednik, sve Allah mu otvori dunjaluk, da mu od dunjaluka, ostavi namaz, počne se baviti trgovinom, posveti se tome, zaboravi svoju vjeru, popušta propise svoje vjere, zato što mi Allah podario taj metak. U ovom ajetu, Nuh a.s. sam rekao, žali se Allah subhanahu wa ta'ala da ga narod njegov ne sluša. Kada se Nuh požalio? Kažemo, Fesir, posle 10-50 godina. Požalio se. Kaže, Allah, dragi meni, ljudi ne sluša. Rade sve suprotno što im ja kažem. Posle 950 godina dalje. I Nuh a.s. objašnjava Allahu, iako Allah to zna dobro. Kaže, gospodar moj, oni slijedi grešne, ugledne ljude, koji imaju metak, koji imaju djecu, koji su iz uglednih familija. Jer Nuh a.s. su slijedili samo čunom su namazi. Čunom su slijedili da su namazi. Kaže Nuh a.s. u mekran kubara. Kaže, i velike spletke oni snuju. Ti glavešini. Da bi zavrli narod, velike pletke su kovali. Da bi narod odveli sa pravog puta. I to rade svi ljudi u svim vremenima. Danas u našem vremenu imate ljude koji su se posvijetili posebno da spakuju velike spletke da bi ljude odvratili do Allaha i vjeri. I vi imate primjere na sebi. Ja sam neki dan bio u Sarajevu. Sada gore sam našao brata koji je odgovoran za kamp, kao znate kamp što je prije bio na Jablanici, ko
koja je bio gore, Djedazić bio gore na kampu na Banci. Ona naša bosanska redateljica, Jasmila, želi da snima film o Vehavija. Sačuli to već, naravno, se to mi priča, duži period. I žena je napisala scenarij filma, kažu. Kako su meni prenesenete, imao sastanak sa njom neki dan, prije 15 dana. Želi da snimi dio filma tu na kampu. I ta žena, ona je satala scenarij, počela da ispituje stvarnost. Napisala scenarij o Vehavijama i počela da odje kod nekoga koja, tako da kažem, tako ga nazivaju Vehavija, sa njim priča, vidi kako da čovjek razmišlja, šta. Kaže, braća, kada je žena promijenila puno scenarija. Kaže, ono što vi trpite od naroda, psihološki pritisak koji trpite, kaže, ja ne mogu izdržati. Kako vas ljudi gledaju, tokom boravka u gradu, zapošljavanju, u društvu, gdje živiš, ti si jednostavno odbačen. Kaže, taj pritisak, to nije lagano podnijeti. Žena to nije znala. I kada je to ispitala, vidjela da to je jako teško da insan podnese sve to od društva u kojem živi. Sažala se jednostavno situaciju koju je vidjela. Jer slika koju ona dobiva na vijestima od ljudima koji su prihvatili Allahovu vjeru je negativno smisla. To su ljudi koji ubijaju, to su ljudi koji se raznoste, to su ljudi koji su, ne znaju živjeti vas na prvom stoljeću, sve negativno. I stvori sliku u svom mozgu na osnovu tih informacija koje je dobila. Tako su ostali dobili sve te informacije. Tvoji ljudi se boje da steri s tobom. Boji su da se šudeš od vazduha. Strah je ljudi. Zbog te pogrešne slike koja se od Allaha i neprijatelja, od ljudi glavešina koji rade na tome, da se prikaže istina u pogrešnom svjetlu i da bi se ljudi udaljili od istine. Kaže Nuh alejhi selam da su te glavešine govorili na njegovom narodu. La tadarunna alihatakum, wala tadarunna waddan, wala suva'an, wala jagutha, wa ja'uha, wa nesra. Kaže, nikako božanstva svoja ne ostavljajte. I nikako ni vedda, i ni suva'a, ni jagusa, ni ja'uka, ni nesra ne napušate. Ibn Abbas, u hadijskom bilježbi ima Buharija, navodi da su ovo imena dobrih ljudi iz naroda Nuh alejhi selam. Dobri ljudi bili iz naroda Nuh alejhi selam. Mufesiri navode razne događaje, navodimo jedan događaj koji mufesiri navode. Kaže, to su bili dobri ljudi između Adama i Nuh alejhi selam, koji su imali svoje sljedbenike. Kad su umrli, njihovi sljedbenici su rekli, i šetan je bojavio, kada bi napravili kipove u njihov obliku njihovih tih pretorčovih ljudi, kaže, kada se god prisjetimo tih dobrih ljudi, vidimo slike njihove, mi ćemo, kaže, onaj više ibadeta činiti. Kaže, pa su to učinili, napravili se kipove. Kad su umrli, došli su, kaže, drugi, znači njihova generacija poslije njih, Iblis im je rekao, kaže, zašto ne robujete ovim kipom? To su robovali vaši predci pridnaci, baš niste gledali da oni prije vide kipove, pa kod kipova čine i baje tako te stvari. Pa su onda počeli da robuju tim kipovima. To ukratko je bio događaj. Iako mi fasci navode puno detalja iz Israelijata i drugih izvora koji govore o tim ljudima kako su bili, koji su kipove, koji narodi obožavali i tako dalje. A to nam toliko toliko nije bitno. Kaže Nuh alejhi selam, kaže وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا ضَلَالًا. Kaže, a već su mnoge u zabludu doveli, pa ti njima, tim zulumčarima, samo propast poveća. Ko je odvodio ljudi u zabludu? Kipovi ili ljudi koji su napravili kipove? Mufesiri kažu dva mišljenja kod mufesira. Jedni kažu kipovi, jedni kažu ljudi koji su napravili kipove. Ibrahim a.s. u dovi, u suri Ibrahim, kaže o kipovima. Pazi, dovi Ibrahim a.s. Dovi poslanika su jako čudni. Jako jednostavni. Toliko jednostavni da neko od nas kad mu rekao hajde dovi u dobu, on bi rekao pa to je neka dova slaba. Jer toliko jednostavna dova. Prije pogledajte ovim dobro, Ibrahim alejhi selam, šta kaže Ibrahim alejhi selam? Kaže, Rabbi inne hunne
قال نوح قال ابراهيم عليه السلام قال ربي اجنبني ومالي ان نعبد الاصنام كاجي господар мой дай да я и мои потомци не робимо кипом. Ima li ko da ikada ovdje uputio? Da ti kaže Allah, Allah dragi, ne da da umre ko mušrik. Mi bi smatrali da gotovo to nemoguće, da on vrati se, da ga Allah iskuša nekom iskušenjem, da postane nevjernik. Pazi, Ibrahim alejhi selam koji je najveći vjernik svoje dobe, i koji je Allah halil, koji je Allah najviše molio za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dobio dobu. Kaže, gospodare moj, daj da ja, ovdje te prvo, i moji potomci, ne dobimo kipom. Kaže, rabbi innahunna adlarna kathira minan nas. Kaže, gospodare moj, ti kipovi su zavili, kaže, veliki broj ljudi. I zato mu feseri koji kažu da kipovi su ti koji zavili ljude, uzme ovo kao dokaz. Ovo je ajet kao dokaz. Drugo mišljenje je da su ljudi koji su napravili te kipove, oni snose odgovornost, što je i ispravnije mišljenje, da kipovi stvarno ne mogu zavesti nikoga, iako su kipovi, ljudi robuju kipovi, ne robuju tim ljudima, kao što danas što imamo hrišćane koji robuju Kristu, koji robuju nekakvim raznim slikama i ostalim stvarima. Onaj... Ja, krst, nigde u vjeri ne piše da dio vjeri je da se treba krst ubiti, da se treba krst klanjati, nigde to ne piše. A su to promovisali određeni ljudi, pa su tako i počeli da obožavaju te stvari. Napravimo kratku pauzu. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.